pripada i kanalu života za Republiku Srpsku. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske zajedno je stasavalo sa našom Republikom i 4. aprila obilježiće svojih 30 godina postojanja i služenja Republici Srpskoj i njenim građanima. Na čelu ešalona jedinica i motorizovanih ešalona Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske kreće se rukovodilac svečanog defilea Goran Amidžić. Iza rukovodioca svečanog defilea nailazi zastavni vod. Zastavni vod predvodi komandir Vitomir Petričević. Zastavni vod formiran je od policijskih službenika počasne jedinice koja je formirana 2002. godine. Počasne jedinice